udruženja Srpsko-ruskog prijateljstva ŠID je, kao i sva udruženja na teritoriji opštine ŠID, a boga mi i na teritoriji cele Republike Srbije, je normalno moralo da svede svoje aktivnosti na minimuma. Šta to znači? Znači da smo negde početkom godine krenuli sa sprovođenjem određenih aktivnosti i to do marta meseca je funkcionisalo. U tom periodu smo učestvovali, naša deca su odavde iz osnovne škole koja uče ruski jezik, učestvovala na međunarodnom na takmičenju recitatora u organizaciji Ruskog doma. Zatim smo obeležili Maslenicu sa Masleničkim danima, gdje smo izvršili promociju knjige, odnosno publikacije koja je obuhvatala literarne radove sa literarnog konkursa Svet bez rata iz prethodne godine. Izdato u saradnji sa Skupštinom opštinom ŠID. I imali smo izložbu fotografija. Međutim, nakon toga, normalno Masleničku akademiju i tako dalje, ali nakon toga je nastupio period korone i mi smo odlukom upravnog odbora sveli sve naše aktivnosti na minimum, odnosno bukvalno poštujući sve mere koje su krizni štab opštine i krizni štab Republike Srbije donosili, bukvalno smo prestali sa svim bilo aktivnostima koje su zahtevale okupljanje građana. Poštujući sve mere, nismo za sada održavali nikakve niti sastanke upravnog odbora, niti bilo čega. Neki planovi se naziru za 2021. godinu. Počevo od promocije besplatnog i stipendiranog školovanja studenata u Ruskoj federaciji, preko učešća ponovo na konkursu recitatora učenika ruskog jezika koji organizuje Ruski dom, zatim preko učešća naših učenika iz osnovnih i srednjih škola na umetničkom konkursu Svet bez rata koji organizuje u Ruskoj federaciji udruženje Solo. Zatim ono što nam dolazi normalno redovno Maslenica, sredinom marta, Maslenički dani koje ćemo, nadam se, moći uživo organizovati sa ljudima, ako ne, ići ćemo preko YouTube kanala koji ćemo pokrenuti ovih dana. Tako da ima planova i svega toga, samo da nas posluži sreća i da savladamo ovu pošast koja nas je sve napala.